Podrška predsjednika Ujedinjene Srpske Nenada Stevandića razvojnim projektima opštine Stanari prema republičkim nivoima neće izostati, poručeno je nakon sastanka sa načelnikom ove opštine Radojicom Ćelićem. Načelnik Ćelić je zahvalio na podršci i najavio da su u planu neke od kapitalnih investicija u Stanarima, poput infrastrukture, izgradnje doma zdravlja, aktivacija industrijske zone i izgradnja vodovoda. U realizaciju ovih projekata moglo bi se krenuti već nakon usvajanja budžeta opštine za ovu godinu, koji će biti na dnevnom redu naredne sednice Skupštine opštine. Opština treba da usvoji budžet evo na sljedećoj sjednici Skupštine opštine, a nakon usvajanja budžeta onda treba da krene u pravcu razvoja. S obzirom da su Stanari najmlađa opština u Srpskoj, Stevandić je istakao da se opština ne može izgraditi za jednu godinu i da je to dugotrajan proces za koji je potrebno imati plan. Stanarima trenutno, pored proširenja infrastrukture i vodovoda, nedostaju i adekvatan dom zdravlja kao i zgrada kulturnog centra, pa i zgrada same opštine, dodaje Stevandić. On izrazi uvjerenje da će nakon 4 godine mandata nova vlast sa načelnikom Ćelićem imati čime da se pohvali i da će imati jedan od najboljih rezultata u lokalnim zajednicama. Nažalost, zatekli smo i stanje da je, da kažemo, probijen budžet od ranijih, da kažemo, nosioca vlasti, što je dodatni problem u konstituisanju novog budžeta. Tu smo da pomognemo i da kandidujemo te projekte na svim mogućim nivoima. Pogotovo bi trebalo da se, kažemo, da se obrati pažnja na dom zdravlja koji je u nefunkcionalnim uslovima. Stevandić i Ćelić su nakon sastanka u zgradi opštine obišli staru lokaciju doma zdravlja, a zatim su posjetili i zgradu aktuelnog doma zdravlja u Stanarima.